Sljedeća generacija Univerziteta Singidunum iz Valjeva narednu školsku godinu počeće u novom prostoru. Nova zgrada poslovnog fakulteta nalazi se preko puta u već započetom građevinskom objektu pored Vukovog spomenika. Na prostoru od 4200 kvadratnih metara biće četiri sprata sa raznovrsnim sadržajima i tri amfiteatra koji će moći da prime po 150 studenta koji će uživati u svim privilegijama kao i njihove kolege u Beogradu. Smatramo da ćemo biti u mnogo boljim uslovima, da će student imati mnogo bolje uslove za rad i to će omogućiti da fakultet ovdje raste. Namjeravamo da u skladu sa tim promjenama pokrenemo jedan od master studija ovdje. Najmanje jedan da bi studenti odavde mogli da učestvuju u tome, da ne bi išli u Beograd pravili troškove. A imajući u vidu to da uvodimo videokonferencije, dio master programa iz Beograda može direktno odavde od strane studenta se pohađa. Pokrivanje zgrade biće završeno do kraja godine, najavljeno je na današnjoj konferenciji za novinare. Poslovni fakultet Beogradskog univerziteta Singidunum u Valjevu danas je organizovao i svečani prijem za 170. ovogodišnjih brucoša, koji su već dobili udžbenike i propratnu literaturu za prvi semestar. U školskoj 2008. i 2009. godini Univerzitet Singidunum realizovat će četiri studijska master programa. Pri izradi programa koji se organizuju na nivou univerziteta, pošlo se od zakona o visokom obrazovanju i dosadašnjeg iskustva u kreiranju studijskih programa. Osim ovih programa, Univerzitet Singidunum i Univerzitet Lincoln iz Oklanda organizuju zajednički MBA studije. Ovim povodom danas je Valjevski univerzitet posetio dekan Lincoln Univerziteta Aleksandar Angelus. Singidunum univerzitet se pokazao kao izuzetan partner, ne samo u podršci organizacionoj i uopšte studentskoj, nego i kao neko ko podržava naše ciljeve u kvalitetu obrazovanja, u misiji da se jedno kvalitetno američko poslovno obrazovanje prenese u Srbiju i omogući studentima u Srbiji da mnogo jeftinije nego u Americi dobiju isto kvalitetno američko obrazovanje kao kad bi bili tamo. Pokrećemo na engleskom jeziku nastavu sa američkim, znači, diplomama i na BBA, osnovnim studijama. Imamo 20 kandidata i to je početna godina. Namjeravamo da ustalimo to u oblasti finansija i bankarstva, investicija. Jedan takav program za osnovne studije da naša djeca iz Srbije ne bi išla na zapad i ostajala tamo da uče od američkih profesora, po američkim programa, akreditovani za američke prilike, da dobiju američku diplomu, a onda za one koji žele da ostanu tu, mi bismo akreditovali. U planu je i uvođenje doktorskih studija koje bi se odvijale po američkom programu, rečeno je na današnjoj konferenciji. Univerzitet Singidunum je među prvima akreditovan. Studenti imaju retku priliku da steknu moderna znanja, osposobe se za menadžere i izgrade uspešne karijere, a samim tim doprinesu razvoju svog poslovnog okruženja.